Pokazat ćemo vam kako pravilno očistiti iMove robotsku kosilicu. Prije nego krenete čistiti kosilicu, morate aktivirati zaključavanje uređaja. To možete učiniti jednim pritiskom tipke stop. Zatim ponovno pritisnite tipku stop i držite je pritisnutom sve dok svjetlosna traka potpuno ne zasvijetli crveno. Zatim ponovno pritisnite stop. Kada svjetlosna traka zatreperi drugi put, zaključavanje uređaja je aktivirano. Sada možete čistiti ili servisirati robotsku kosilicu. Za optimalne rezultate čišćenja i uklanjanje tvrdokornih melja, preporučujemo set za čišćenje. Jednostavan za korištenje i učinkovit u primjeni. Set transportne torbe sadrži štil multiklin u praktičnoj bočici, četku za čišćenje sa strugačem i 2 krpe od mikrofibre. Naslonite robotsku kosilicu na stabilan zid radi čišćenja. Uklonite disk s noževima kako biste mogli temeljito očistiti kosilicu. Prvo uklonite grubu prljavštinu četkom. Za tvrdokorne ostatke možete koristiti i integrirani strugač. Sada možete isprati prljavštinu mekim mlazom vode. Kako biste spriječili oštećenje uređaja, nemojte koristiti visokotlačni perač. Na kraju vlažnom krpom od mikrovlakana uklonite prljavštinu i sve ostatke sredstva za čišćenje na kontaktima za punjenje. Nakon čišćenja ponovno montirajte disk s noževima na uređaj. Da biste to učinili, postavite disk i pričvrsnu maticu na pogonsko vratilo i čvrsto zapnite pričvrsnu maticu. Po potrebi sada možete očistiti i cijelo kućište robotske kosilice štil multiklinom i krpom od mikrovlakana.